kako se sudi na Drift King of Europe. Pošto se sudi na osnovu umeća i stila vožnje, jedna od obaveznih stvari je da se sudije upoznaju sa karakteristikama takmičarskih automobila. Sudije su obično bivši profesionalni drift ili rally vozači. Ono što se ocenjuje je brzina vozila pod kojom se ulazi u krivinu, ugao zaokreta i kontrola nad vozilom pod ekstremnim uslovima. Svi takmičari voze nekoliko puta sami i time se kvalifikuju u prvih 16. Sistemom eliminacije 16 najboljih takmičara bore se međusobno u trkama, ne pokazujući samo umeće u driftu, već i u takmičenju jedan protiv drugog. U slučaju da jedan od takmičara uspori do te tačke da ometa drugog vozača, u slučaju da ga udari ili se okrene za 180 stepeni i zaustavi, automatski gubi trku. Da bi takmičar napredovao ka vrhu, mora da koristi taktiku pritiska na protivnika kroz agresivniju vožnju, oštrije ulaske u krivine i brzom vožnjom. Kako je svaki sudija upoznat sa karakteristikama takmičarskih automobila, u slučaju da vozač ne koristi sve potencijale svog vozila, bit će eliminisan posle završetka tekućeg kruga. Neka od takmičarskih pravila. Fabrički točkovi mogu se slobodno zameniti drugim. Izmene na sistemu amortizera, nadogradnja karoserije u smislu dodatnih branika, sve je to dozvoljeno. Bilo koja vrsta automobilskog goriva može se koristiti. A što se tiče bodovanja, 16 najboljih takmičara rangiraju se u top 16 i dobijaju bodove na sledeći način. Osmina finala, 1 bod. Četvrt finale, 2 boda. Četvrto mesto, 3 boda. Treće mesto 4 i drugo mesto 6 bodova, a za najboljeg sledi 9 bodova.